Na našoj testnoj koroli svjetla su urađena u halogenoj tehnologiji, tačnije kratki i dugi snop, dok su dnevna svjetla u popularnom ledu. Za ovu kombinaciju već sad sa pravom i sigurnošću možemo reći da je zastarila, zato što se iz dana u dan na automobilskom tržištu javljaju neki novi trendovi i razvijaju neke nove svjetlosne tehnologije. U našoj rubrici koju posvećujemo uvijek automobilskim tehnologijama, posvetit ćemo nekoliko minuta novom i zadnjem čudu tehnike iz Mercedes-Benza, koje su stručnjaci nazvali Mercedes-Benz Digital Light. Kada se kaže interakcija između automobila i vozača, misli se na aktivnu interakciju, pri čemu će automobil po potrebi i na vrijeme vozaču sugerisati informacije koje su bitne za bezbjednu vožnju. Te informacije vozač neće dobijati na nekom ekranu unutar automobila, već će se one direktno projektovati na put ispred automobila. Da bi to bilo moguće, potrebne su najsavremenije Mercedesove prednje svjetlosne grupe, pomoću kojih se na put ispred automobila projektuju obavještenja u vidu raznih simbola. U Mercedesu su ovaj sistem nazvali Digital Light farovima, koji su predstavljeni na njihovom najprestižnijem modelu Maybach S-klasi. Naravno, ova tehnologija izrade prednjih svjetala omogućava izuzetan svjetlosni snop, koji ne zasljepljuje druge učesnike u saobraćaju. U svakom faru nalazi se milion piksela koji se kontrolišu putem inteligentne upravljačke jedinice koju je razvio sam Mercedes-Benz i za koju smatra da je važnija od same tehnologije ugrađene u farove. Podatke o jačini snopa ili oznaci koju treba projektovati obrađuju snažni algoritmi putem podataka koji su dobijeni od raznih senzora, kamera i radara koji sarađuju sa Digital Light tehnologijom. Dobijeni podaci se prosljeđuju svakom od 2 miliona piksela kako bi davali tačno određenu količinu svjetlosti. Pored izuzetno jakog i preciznog snopa, još važnije je da se putem ovih svjetlosnih grupa može ostvariti međusobna komunikacija kako vozača i automobila, tako i automobila sa ostalim učesnicima u saobraćaju, na čije bi ponašanje on mogao uticati. Sistem aktivno pomaže vozaču u različitim situacijama, projektujući na putu ispred vozila unificirane simbole poput strelica u slučaju navigacije, simbola poledice u slučaju radova na putu ili promjene ograničenja brzine kretanja, a zahvaljujući sistemu ugrađenih kamera i radara, vozilo će u slučaju slabe vidljivosti samo prepoznati pješaka i svjetlosnim snopom upozoriti vozača na njega. Ukoliko pješak namjerava preći put, kad se automobil zaustavi, sistem će projektovati pješački prelaz ispred automobila i tako olakšati pješaku prelazak puta. Također, Digital Light sistem usmjeren je i na posebne saobraćajne situacije, poput projekcije krajnje linije kretanja u slučaju radova na putu ili u slučaju suženja puta. Bitno je napomenuti da se sve oznake i upozorenja na putu mogu projektovati i u HD rezoluciji, a trenutno dostupne unificirane oznake koje sistem projektuje su oznaka za nizak nivo prijanjanja, odnosno klizav put, simbol gradilišta, simbol opasnosti od udara u zadnji kraj automobila, simbol upozorenja za napuštanje vozne trake, simbol za mrtvi ugao i simbol ograničenja brzine. Tehnologija Digital Light u potpunosti je posvećena bezbjednosti saobraćaja i ukupne bezbjednosti na putu u cilju dostizanja najviših nivoa autonomne vožnje kao sastavnog dijela strategije Intelligent Drive koju godinama razvija Mercedes. Sva saznanja dobijena putem eksperimentalnog automobila iz 2015. godine kodnog imena F015 u potpunosti su implementirana u demonstracione modele, a Intelligent Drive sistem bit će na svjetskim putevima u vrlo bliskoj budućnosti. Sama činjenica da je Digital Light sistem predstavljen u modelu kao što je Maybach govori o tome koliko je skupo uvođenje novih tehnologija.